Pa evo, kad povučemo crtu na kraju ovoga turnira, ne mogu da budem zadovoljan igrom ni rezultatom. Očekivanja su bila mnogo veća, ali kao što sam rekao prije dolaska na ovo takmičenje, forma nije na zadovoljavajućem nivou. Zbog više mjesečne pauze pojedinih igrača, i to je rezultiralo ovakvim ishodom. Kao što sam rekao, zbog nedostatka fizičke spreme, koncentracija odbrane nije bila na visokom nivou. Također, bez energije u napadu, i kad saberemo sve i oduzmemo, sasvim realan i očekivan rezultat po svemu pruženom. Jedina svjetla tačka je bila to što smo posle teškog poraza od prvaka Finske u tom četvrtfinalnom meču protiv jedne od najboljih svjetskih reprezentacija pružili dostojan otpor, igrali maltene egal do kraja, ali nismo uspjeli napraviti, kažem, iznenađenje. Nama predstoji sad kratka pauza i nastavak sezone, pripreme za ono glavno takmičenje koje nas očekuje, a to je decembar mjesec i Evropsko prvenstvo A divizije u Podgorici, gdje ćemo pokušati da viđene nedostatke ispravimo, da radimo na pojedinim elementima igre, da se fizička sprema podigne na veći nivo i da pokušamo da ostvarimo naš zacrtani cilj za Evropsko prvenstvo, to je plasman na svjetsko prvenstvo, a to je plasman od prvog do petog mjeseca.